Ovogodišnji festival folklora Licidersko srce se organizuje 11. put po redu, a trajeće u periodu od 15. do 19. avgusta. Festival se tradicionalno održava na ulicama Užica, Mokre Gore, Požege, Bajine Bašte, Zlatibora i Višegrada. A tokom festivala organizuju se i brojne humanitarne akcije. Ono što ja želim sa vama sada da podelim, to je da osim narodne igre koje će deca prikazati, sam festival obuhvata niz manifestacija koje će se odigravati i u Užicu, i na Zlatiboru, i u Republici Srpskoj, u Višegradu i Andrić gradu. Deca će imati prilike da jedni drugima pokažu svoje igre, da razmene, da nauče i da to pokažu. Imaće prilike da u Zlakusi, kao jednom od najstarijih zanatskih mesta, svojim rukama naprave nešto od čuvene te gline, da naprave, da obiđu Terzićavliju, ove godine da posete i čuvenu pećinu, da dva dana provedu na Zlatiboru, da pokažu šta se znaju i umeju, da se među sobom druže, a stariji učitelji, da kažem, da razmene međusobne iskustva na međunarodnoj tribini koja se zove Deca čuvari tradicije. Mi smo izuzetno ponosni na sve ove sadržaje i smatramo da su vredni pažnje i vremena i truda koje i organizatori i deca odrede za gostovanje u Srbiji. Međunarodni festival dečijeg folklora Licidersko srce je za Užice veoma bitan, kao što znate. Svake godine okuplja sve veći broj učesnika, kao i posetilaca. I to zahvaljujući entuzijazmu i posvećenosti Udruženja građana ERA iz Užica, koju svu svoju energiju ulažu u to. Ovo je 11. put da deca iz raznih krajeva sveta imaju priliku da, promovišući svoju kulturu nasleđe, upoznaju i poštuju tuđe, što ima nemerljiv značaj u današnje vreme. Što se tiče Užičana, za vreme festivala, za vreme trajanja festivala se trude da tradicionalno budu dobri domaćini, da pored igre i pesme koju prezentujemo iz našeg kraja, pokažemo našim gostima i neke turističke atrakcije kojim, slobodno kažem, možemo da se ponosimo. I na kraju još bih rekao da grad Užice, kao i država Srbija, ima pravo da bude ponosna na ovu manifestaciju. Na nama je da dugi niz godina očuvamo i da se potrudimo da bude veća, jer glavna poruka koju ona širi je u stvari ljubav, što simbolično predstavlja i najpoznatiji kolač u obliku srca po kome festival i nosi naziva, to je Licidersko srce. Međunarodni dečiji festival folklora Licidersko srce biće održan 17. avgusta i u Višegradu. Za nas u predstavništvu ova manifestacija od samog početka, kad su predstavnici Udruženja građana ERA došli kod nas u predstavništvo sa ovim projektom, mi smo u tom projektu i u toj ideji odmah u startu prepoznali kao jednu priču koja u pravom smislu i u svim aspektima nama pomaže u našem osnovnom zadatku, a to je jačanje i posticanje saradnje Republike Srpske i Srbije i naše zajedničko predstavljanje u svijetu, a još plus ako imamo na umu da je osnovni cilj ovog projekta, ovog festivala, očuvanje tradicije, kulture i običaja našeg naroda, sigurno to je i razlog zbog čega dajem ovom projektu posebno mjesto u našem programu. Ono što je za nas također bitno kroz ovaj program, na jedan izuzetno kvalitetan način i promovišemo i ono što su i turistički i privredni potencijali i Republike Srpske i Srbije, a najznačajnije po nama je što ovaj projekat realizuju mladi ljudi. I onda je to sigurno garancija da ono što sam rekao na početku, pošto je naš osnovni zadatak jačanje i posticanje saradnje Republike Srpske i naša promocija u svijetu, onda je to sigurno kroz ovaj projekat izgradnja najčvršćeg temelja za jednu takvu našu zadaću, tako da mi svake godine iznova nastojimo da damo puni doprinos, da pomognemo ovim entuzijastima koji čine ogroman, moram upotrebiti tu riječ, nadljudski napor da održe ovu manifestaciju, i ja koristim ovu priliku da im se posebno zahvalim, pre svega što troše svoje slobodno vrijeme i na jedan volonterski način
organizuju ovu sjajnu manifestaciju koja sigurno zaslužuje mnogo veću pažnju od svih nas nego što je do sad imala. Ja želim da u narednom periodu još podstaknemo i veći broj i privrednika i ljudi koji pomažu ovu manifestaciju, da ovu manifestaciju podignemo na još veći nivo, jer sigurno je ova manifestacija naš pravi ambasador u svijetu. Višegrad i Andrićgrad i ove godine spremno dočekuju učesnike festivala koji će ove godine u Višegrad doći iz Njemačke, Češke, Ukrajine i Gruzije, a pored toga domaćini će biti i dva kulturno-umjetnička društva iz Višegrada, kulturno-umjetničko društvo Bikavac i Kralj Petar I Ujedinitelj. Nama je izuzetna čast da smo i ove godine domaćini Festivalu folklora Licidarsko srce i potrudit ćemo se da damo najbolje od sebe i ono što Višegrad može da pruži, ali i ljudi koji će biti na dočeku našim dragim gostima. Što se tiče programa festivala, u okviru ovog festivalskog dana koji se održava u Višegradu, odnosno u Andrićgradu, održat će se folklorna radionica za sve naše učesnike, nakon toga organizovan ručak, prijem u gradskoj kući opštine Višegrad i svečani defile kreteće se sa mosta Mehmed Paše Sokolovića, glavnom Višegradskom ulicom, do Andrićgrada gdje će u 18 časova biti održan i festival folklora Licidarsko srce. Drago nam je da imamo mogućnosti ove godine da ugostimo najbolje ambasadore kulturne baštine iz različitih zemalja Evrope i ujedno da budemo domaćini i našim kulturnim stvaraocima, jer je to prilika i mjesto da se u jednom gradu pokažu običaji, tradicija, kultura i pjesma više naroda. Svake godine na ovom festivalu učestvuje oko 1000 dece starosti od 10 do 16 godina iz celog sveta. I samim tim učesnici imaju prilike da se upoznaju sa igrama i kulturama i drugih naroda. On je značajan jer kada svi ovija velike broji, imamo neke podatke za jun, da je rast opet dvocifreni broja noćenja posebno i broja pre svega stranih gostiju u Beogradu, nama je želja da svi oni vide i upoznaju ko smo mi i kakvi smo to. A kako će to bolje biti nego kroz ono što se zove nematerijalna baština i ono što se zove naš odnos prema sopstvenoj deci, ali deci i čitavog sveta i poštovanje njihovih tradicija. A to će sve da videti od 18 časova ovde u Knez Mihajlovoj ulici. Naravno, ova manifestacija zapravo ovde ima neki svoj uvod, a ono najvažnije je u Užicu i u Višegradu. Te vas takođe pozivam posebno sve Beograđane, jer nas je ovde, neki kažu, 2 miliona, jer popis je onaj stari iz 11. koji je nešto malo manjim brojkama, ali pretpostavlja se da nas je u ovom gradu više od 2 miliona, i ja bukvalno sve Beograđane pozivam da taj divan vikend o preobraženju provedu upravo u Užicu, na Zlatiboru i u Višegradu. Na Zlatiboru će 16. avgusta u 18.30 časova biti defile učesnika festivala, a od 19 časova na letnjoj pozornici na Kraljevom trgu mladi folkloraši će održati koncert, dok će 17. avgusta biti otvorena i radionica zumbe. Na Zlatiboru trenutno ima 25.000 ljudi, nisu to više turisti, nekada smo govorili o turistima iz Srbije, oni su svakako i dalje u većini kada je destinacija u pitanju, ali se promijenila struktura gostiju. Sada na destinaciji imate veliki broj stranaca. Kada govorimo o strancima, to su gosti iz Kine, Izraela, Nemačke, Belgije, Holandije, Italije, koji će imati priliku da na Zlatiboru zaista vide učesnike, predstavnike svojih zemalja, kako nematerijalno kulturno nasljeđe promovišu i prezentuju. To je zaista jedna dobra slika koja će otići sa ovog festivala i predstavit ćemo se svijetu kao jedna otvorena destinacija, destinacija u kojoj se promovišu druge nematerijalno kulturno nasljeđe, ali je to jedna posebna velika obaveza za nas kao organizator ovog festivala da se u najboljem svjetlu predstavimo i da iskoristimo ovaj period festivala da zapravo predstavimo u najbolje mogućem svjetlu, kako bismo promovisali za taj period sve naše vrijednosti i sve naša divna mjesta. Smatram da je ova manifestacija Licidarsko srce zaista primjer jedne dobre prakse kako se zajedničkim
radom organizuju jedne manifestacije, odnosno udruživanjem svih subjekata koji posluju na istoj teritoriji, u ovom slučaju na teritoriji Zapadne Srbije i Republike Srpske, kako se zajedno udruženim snagama i udruženim radom može napraviti jedna zaista dobra manifestacija, tako se ponovo otvaramo i predstavljamo jedinstveno kao destinacija celom tržištu i Srbije i zemalja regiona i kompletnom evropskom i turističkom tržištu. Osnovni cilj festivala je doprinos jačanju prijateljskih odnosa među zemljama, promocija kulture, tradicije, kao i promocija turističke ponude. Tokom festivalskih dana organizuju se i brojne humanitarne akcije i prodaja liciderskih srca. U toku festivala jedan festivalski dan se održava i na ulicama Višegrada, uz večernji nastup u Andrić gradu.